Molim odgovor na pitanje. Sanjam, u sobi je kao blaga magla i moja glava je mutna. Osjećam se veoma loše jer su u sobi džini. Rekla sam Allahu hu. Sam izgovorila otegnuto i zrak je postao čist i moja glava isto. Oni su nestali. Kada završim sa učenjem Kur'ana u namazu, izgovorim Allahu hu. Griješim li? Ne. To dodavanje Allahu akbar. Allahu la ilaha illa hu. Znači Allahu la ilaha illa hu. Allahu to ne, znači nije ispravno. Ali kažem Allahu la ilaha illa hu. Onda takom zikru sjećanje na Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači je khair i borba protiv džinskog svijeta.